U drugoj polovini januara meseca počeo je sa radom Sremsko-Mitrovački call center, namenjen građanima za sva pitanja u vezi sa masovnom imunizacijom. Call center radi pri Kancelariji za mlade grada Sremska Mitrovica, a prema rečima koordinatorke kancelarije Biljane Matić, osim informacija o imunizaciji preko ovog servisa, pozivaju se građani na vakcinaciju koji su se za istu prijavili preko portala e-uprava, kao i za revakcinaciju. Call center radi već 48 dana, sve se odvija u najboljem redu i dalje primamo pozive za ljude koji žele da se prijave preko e-uprave i također pozivamo za vakcinu i za revakcinaciju ovde u hali. Na dnevnom nivou imamo obično oko 100 poziva gde nas zovu građani iz nekih raznih pitanja u smislu koja vakcina je u pitanju i neka druga pitanja koje imaju, a mi na dnevnom nivou pozivamo oko 300 ljudi da dođu ovde u halu da revakcinišu ili prime prvu dozu vakcine. Rad call centra redovno nadgleda koordinatorka doktorka Neda Durmanović-Šavija, koja kaže da je za rad u centru angažovano 25 volontera Kancelarije za mlade i da je zadovoljna njegovim dosadašnjim funkcionisanjem. Vrlo smo zadovoljni radom call centra. Dobijamo svakodnevno veliki broj poziva za prijavu vakcinacije. Isto tako pozivamo veliki broj ljudi za drugu dozu vakcine. Imamo kinesku vakcinu u opticaju, Pfizer, AstraZeneca i rusku vakcinu Sputnik. Najčešće ljudi pitaju u odnosu na određene bolesti da li mogu, koja im se više preporučuje, i isto tako ih interesuju za putovanja, da li su ograničeni sa određenom vakcinom ili sa svim vakcinima mogu da putuju ovoga leta. Call centar za informacije o masovnoj imunizaciji protiv virusa COVID-19 dostupan je građanima svakog radnog dana u periodu od 8 do 18 časova, dok je vikendom rad call centra nešto kraći, odnosno od 8 do 15 časova.